Bosna i Hercegovina, zemlja koja već decenijama živi u nekom čudnom vakumu, pred novim je izborima i dok se čini da je sve isto, iza kulisa se događa nešto što bi moglo da promeni čitavu političku kartu. Kampanja se zahuktava, a prvi put posle dugo vremena čini se da bi Hrvati u Bosni mogli da biraju svog predstavnika bez većeg mešanja bošnjačkog glasačkog tela. To je ključna promjena. Bošnjaci su ove godine napravili ogromnu gužvu u svom 16-tercu, kako to narodski kažu, i jednostavno ne mogu da priušte luksuz da rasipaju glasove na kandidate koji nisu njihovi. Zato se sva pažnja prebacuje na hrvatsko biračko telo, gde je borba najžešća i gde se lome koplja. Da bismo razumeli ozbiljnost ove situacije, moramo se vratiti nekoliko godina unazad. Na prethodnim izborima bošnjački glasovi su se rasuli na više kandidata, što je omogućilo da Željko Komšić, koji se tradicionalno kandiduje kao Hrvat, ali ga biraju Bošnjaci, ponovo uđe u predsjedništvo. To je izazvalo ogromno nezadovoljstvo među pravim hrvatskim strankama, koje su smatrale da je to krađa legitimiteta. I sada, kada Bošnjaci imaju 5 svojih kandidata i ne mogu da priušte da gube glasove, Hrvati dobijaju šansu da sami odluče ko će ih predstavljati. Ovo je moment koji se čekao godinama. I baš tu nastaje problem za jednog od najdugovečnijih političara na ovim prostorima, Dragana Čovića. On je gotovo 2 decenije bio neprikosnoveni lider bosansko-hercegovačkih Hrvata. Njegova politička karijera je neverovatna, preživeo više kriza, više izbora, više promjena vlasti nego iko drugi, ali ovog puta on se nije kandidovao. Umjesto toga u ring je gurnuo relativno nepoznatu Darijanu Filipović i to je veliki rizik, jer svi znaju da bi ona u slučaju pobjede bila samo njegova produžena ruka. To je njen najveći hendikep. Ona nema svoj politički identitet, nema svoj autoritet, nema svoje ime koje bi privuklo glasače. Ona je produžetak Čovićevog aparata, a to u ovom trenutku kada ljudi žele promjene može biti smrtonosno za njihove šanse. Sa druge strane, ostale hrvatske takozvana petorka stale su iza generala Zdenka Lučića. I tu dolazimo do ključne stvari. Ovog puta se neće birati između istih lica, već između starog sistema i novog lica, između iskusnog političkog aparata i vojnog autoriteta. Zdenko Lučić je general HVO-a, čovjek koji je prošao rat, koji ima vojnički autoritet i koji se ne boji da kaže stvari onako kako jesu. Njegova kampanja je izgrađena na tome da je on neko ko može da donese red i disciplinu, za razliku od Čovića koji je decenijama u političkom vrhu i koji se po mišljenju mnogih previše udaljio od običnih ljudi. Međutim, ako Darijana Filipović izgubi, a pogotovo ako izgubi od Lučića, to bi mogao da bude kraj za Dragana Čovića, doslovno politička mirovina, penzija. Zato je ova kampanja toliko važna i zato je već postala prilično prljava. Pojavili su se doduše od pre poznati dokumenti u kojima se Dragan Čović u mladosti deklarisao kao Jugosloven, potpisivao ćirilicom i u vreme rata u Hrvatskoj bio direktor JNA, preduzeće Soko Mostar. Njegovi protivnici to koriste da pokažu kako on nije legitimni predstavnik Hrvata. Ovi dokumenti nisu novi, oni su kružili i ranije, ali sada su dobili novu snagu jer se koriste u pravi čas u jeku kampanje kada svaka informacija može da prelije čašu. Ali oni koji su ga dugo pratili znaju da to nije prvi put da ga se optužuje za te stvari. I ranije su ga time pokušali da sklone, ali kao što znamo nije prošlo. Međutim, posle 20 godina, ko zna, možda je sada došlo vreme za promjenu. Pazi sad, najjači adut Zdenka Lučića jeste upravo to, narodu je preko glave Čovića. Kako tvrde pojedini izvori, navodno bi ga se rado rešio i Andrej Plenković, što dodatno komplikuje situaciju. Plenković je naime u više navrata pokazivao da ne gaji posebnu naklonost prema Čoviću, jer smatra da je on predugo na vlasti i da koči razvoj hrvatske politike u BiH, ali sa druge strane, Plenković ne može otvoreno da ga obori jer mu treba stabilnost u Bosni, a Čović ipak ima ogroman uticaj na hrvatsko biračko telo.
Sa druge strane, moramo da pogledamo i šta se dešava sa Bošnjacima. Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, ponovo je politički aktivan i najavio je kandidaturu za člana predsjedništva BiH. Njegov povratak na političku scenu je značajan jer je on bio jedan od najmoćnijih ljudi u BiH u prethodne 2 decenije. Izgubio je vlast na izborima 2022. godine, ali se sada vraća s ambicijom da povrati ono što je izgubio. On je u intervjuu za televiziju Federacije Bosne i Hercegovine jasno poručio da je spreman na obnovu saradnje sa HDZ-om BiH, ali ima jedan veliki uslov. Kaže da je ključni problem previše blizak odnos koji Dragan Čović ima sa Miloradom Dodikom. I ovdje dolazimo do suštine cele priče, ljudi. Kako prenose sarajevski mediji, Milorad Dodik je već godinama glavni akter koji potkopava, kažu, Dejtonski sporazum. Njegova politika je otvoreno secesionistička, on priča o odvajanju Republike Srpske, on negira državne institucije, on je u stalnom sukobu sa međunarodnom zajednicom. I Bakir Izetbegović tvrdi da HDZ predugo održava partnerstvo sa SNSD-om i da Dodik koristi svoju agresivnu politiku, a HDZ zatim kroz tu situaciju pokušava da ostvari svoje ciljeve. To je prema Izetbegovićevom mišljenju izdaja bošnjačkih interesa i ugrošavanje opstanka Bosne i Hercegovine. Zato Izetbegović sada pruža ruku, ali jasno poručuje: distancirajte se od Dodika i odbacite priču o obnovi Herceg Bosne. Dalje on upozorava na zagovaranje uspostave takozvanog trećeg entiteta, odnosno obnove Herceg Bosne. Može samo zakomplikovati stanje. To, kako kaže, samo provocira drugu stranu, odnosno Bošnjake, i postavlja pitanje: zašto ponovo izlagati Hrvati i Bošnjake sukobu? To je bila katastrofa i za hrvatski narod. On podsjeća na ratne sukobe iz 90-ih, na stradanja, na razaranje, na sve ono što je prošlost donela. I pita se, da li stvarno želimo da se to ponovi? Zato on smatra da je svaka priča o trećem entitetu opasna i da može samo da izazove nove sukobe. Tu dolazimo do jedne velike ironije. Dok Izetbegović poziva Čovića da se okrene od Dodika, iz Hrvatske stižu priče o trećem entitetu. Na zagrebačkom Trade Festu pojavila se mapa takozvanog hrvatskog entiteta, a Domovinski pokret je izbacio predlog da se obnovi Herceg Bosna. Ovo je izazvalo burne reakcije u Bosni, jer se smatra da je to direktno mešanje Hrvatske u unutrašnje stvari susjedne države. Međutim, premijer Plenković je to odmah demantovao. Kako se navodi u medijima, rekao je da za predlog nije znao, da ga je video u medijima i ocenio da je to samo pokušaj desnice da stekne političku vidljivost. On je dodao da ima ozbiljne rezerve prema stilu da se o takvoj temi izlazi javno pre nego što se obavesti koalicijskog partnera. Plenković očito odbacio tu priču, jer je svestan da bi to bio udarac na ionako krhku stabilnost BiH. On je rekao da za promjenu nečega u Bosni nisu dovoljno samo Hrvati i Hrvatska. Potrebno je da i drugi na to pristanu i time jasno stavio do znanja da ne podržava radikalne ideje koje dolaze iz desnih krugova. Posjetimo, Franjo Tuđman i Gojko Šušak su pod američkim pritiskom morali da ukinu takozvanu Herceg Bosnu, pa njeno oživljavanje sigurno ne bi doprinelo stabilizaciji BiH, a pogotovo ne hrvatsko-bošnjačkim odnosima. Plenković sigurno neće dozvoliti, pogotovo ne hrvatskoj desnici, da mu se petlja u Bosnu sa predlozima koji opterećuju odnose. Ali čak i da Plenković ne podržava ekstremne priče, Čović je već shvatio da mora da menja kurs. Nakon niza susreta sa predstavnicima islamske zajednice i bošnjačkim intelektualcima, uključujući i vrlo srdačan razgovor sa Reisul-Lemom Kavazovićem, Čović je počeo da priča o relaksaciji odnosa. Kaže da ne smemo ostaviti lošu komunikaciju između Hrvata i Bošnjaka budućim generacijama. Ovi susreti su bili iznenađujući za mnoge, jer je Kavazović kao vrhovni poglavar islamske zajednice bio izložen napadima mnogih bošnjačkih političara zbog toga što je pristao da razgovara sa Čovićem. Pojavila se pitanja šta je cena ovog Čovićevog obrata. Da li je to nova koalicija ili pristanak na neki novi izborni zakon ili nešto treće? Bivši gradonačelnik Mostara, Safet Oručević, kako prenosi Slobodna Bosna, pita se šta je cena Čovićeve obrta. Nova koalicija, izborni zakon ili
nelegalna izgradnja HNK na Lakišića haremu ili konačni pristanak Čovića na ugovor između islamske zajednice i države. Ova pitanja ostaju otvorena i pokazuju koliko je ova politička igra kompleksna. Svaki potez, svaka izjava, svaki susret ima svoju cijenu i svoje posljedice. Ljudi, ono što je važno napomenuti, prema informacijama koje se pominju, iza kulisa već postoji naznaka dogovora. Čini se da bi HDZ i SDA nakon izbora mogli da formiraju koaliciju. Naravno, ako obe strane postignu dobar rezultat. SDA je trenutno u opoziciji i želi da se vrate na vlast. HDZ sa druge strane vidi da imaju ozbiljnu konkurenciju među Hrvatima, pa je jedino logično da se udruže sa Bošnjacima kako bi osigurali svoje pozicije. I to bi mogao da bude veliki zaokret, jer bi to značilo da dva najveća nacionalna bloka, koja su decenijama u sukobu, sada sarađuju. To bi promijenilo čitavu političku dinamiku u Bosni i moglo bi da dovede do stabilizacije, ali isto tako i do novih tenzija, jer bi treći akteri, pre svega Srbi, ostali uskraćeni. Međutim, dok se domaći političari dogovaraju, sa strane stižu ozbiljna upozorenja. Bivši američki ambasador u Bosni, Michael Murphy, koji je aktivno pratio situaciju do početka 2025. godine, izrazio zabrinutost zbog novog odnosa Sjedinjenih Američkih Država prema Bosni i Hercegovini. Kako tvrdi u intervjuu za online magazin Žurnal iz Sarajeva, presedan je to što SAD i evropske države više ne dele isti strateški cilj u Bosni. Podele koje sada vidimo su, kako kaže, dublje i fundamentalnije i to je, kako je rekao, uznemirujuće. Murphy je u svom intervjuu istakao nekoliko ključnih tačaka. Prvo, on smatra da su OHR i visoki predstavnik i dalje odgovorni za zaštitu Dejtonskog sporazuma i države Bosne i Hercegovine od pokušaja potkopavanja. Podsjetio je da je Vijeće za provedbu mira još 2008. godine postavilo 5 ciljeva i 2 uslova za zatvaranje OHR-a. Od toga je do danas ispunjen samo jedan uslov. Potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između BiH i Evropske unije. Ostala pitanja, pre svega status državne imovine, i dalje čekaju rješenja. I Murphy kaže da krivca za to leži na domaćim političarima. On je posebno oštar prema onima koji su bili na vlasti. Optuži i Dodika, ali i Čovića i Izetbegovića, koji su bili na vlasti veći deo ovog vremena, da su zajedno odgovorni za nazadovanje. Kaže da niko nije sprečavao ni Dodika, niti ostale da pregovaraju i usvoje zakon o državnoj imovini. Odabrali su da to ne učine ni u razdoblju od skoro 20 godina. I to je suština problema. Oni koji se najviše žele na postojanje OHR-a, a najmanje su učinili da ga zatvore. Ovo je ključna kritika koja pokazuje da domaći političari, bez obzira na nacionalnu pripadnost, više koriste OHR kao izgovor za svoju neefikasnost nego što stvarno žele da ga ukinu. Murphy je također skeptičan u odnosu na strategiju sadašnje američke administracije prema Bosni i Hercegovini. Tvrdi kako je naivno verovati da će domaći političari napokon sami nešto preduzeti, a posebno ne Dodik, koji nastavlja otvoreno zagovarati raspad Bosne i Hercegovine. On upozorava da je ishod posljednje sjednice Upravnog odbora PIK-a naznaka da SAD i evropske države više ne dele isti strateški cilj u odnosu na BiH, što je presedan. Podele koje sada vidimo čine mu se dubljima i fundamentalnijima. One su strateške i to je uznemirujuće. Ako su ovi navodi tačni, dolazimo do vrlo opasne tačke, dok Bakir Izetbegović pruža ruku Čoviću, a Čović pokušava da se distancira od Dodika, Dodik nastavlja sa svojom politikom. I sada se postavlja pitanje, da li je ovo zaista početak novog saveza između Hrvata i Bošnjaka ili je to samo predizborna taktika? I šta će se desiti ako Amerikanci i Evropljani ostanu podijeljeni? Ko će biti novi visoki predstavnik i da li će on uopšte moći da spriječi raspad države? Ova pitanja su ključna za budućnost Bosne i Hercegovine. Pogledajmo sada i evropski aspekt. Bosna i Hercegovina najviše zaostaje u euroatlantskim integracijama, dok su sve zemlje u regionu negde napredovale, BiH je ostala zaglavljena. I svi hrvatski kandidati podržavaju što pre otvaranje pregovora i zaklinju se u evropski put. Ali tu postoji jedan paradoks.
Hrvati su najveći pobornici euroatlantskih integracija u Bosni. Oni vide Europu kao svoju budućnost, kao garant stabilnosti i prosperiteta, ali upravo ta njihova orijentacija ka Europi ih dovodi u sukob sa bošnjačkim strankama koji su više okrenute ka Americi i to je još jedna linija podjele koja proizilazi kroz BiH. Borba između hrvatskih kandidata bit će zanimljiva jer se obraćaju sa vrlo sličnih političkih pozicija i reflektuju na isto biračko telo. I jedni i drugi govore o europskim integracijama, o stabilnosti, o boljem životu, ali razlika je u tome ko stoji iza njih. Iza Darijane Filipović stoji stari HDZ aparat, iskusni politička mašinerija koja već decenijama upravlja hrvatskim glasovima. Iza Zdenka Lučića stoji koalicija manjih stranaka koje žele promjenu, a iza Slavena Kovačevića, koji se također pominje kao kandidat, stoji Željko Komšić, koji je i ovaj put i računa na glasove Bošnjaka, ali s obzirom na to da je na bošnjačkom krilu velika gužva, nakon dugo vremena to bi se moglo izjaloviti. Kovačević je kontroverzna ličnost. Prema navodima menjao je nacionalnost prema potrebi, što ga čini neprihvatljivim za većinu hrvatskih birača. On je igrač Komšića koji pokušava da se održi na vlasti koristeći bošnjačke glasove, ali ove godine Bošnjaci imaju svoje kandidate, i to jake. Denis Bečirović, koji je trenutno član predsjedništva, Bakir Izetbegović, koji se vraća, i Fahrudin Radončić, koji još kalkuliše jer je dosad 2 puta izgubio. Ako bi se i Radončić kandidovao, ali čak i bez njega, velika je gužva u bošnjačkom 16-tercu i zato je ovaj put velika verovatnoća da će se bošnjačko biračko telo fokusirati na svoje izvorne kandidate, što znači da Hrvati neće moći da računaju na njihove glasove kao u prethodnim izborima. To je ogromna promjena. Na prošlim izborima Bakir Izetbegović je izgubio upravo zbog toga što su bošnjački glasovi otišli na Komšića. Oni su mislili da glasaju za nekoga ko će ih predstavljati, a zapravo su glasali za Hrvata koji je na kraju zastupao njihove interese, ali je to izazvalo ogromno nezadovoljstvo među pravim hrvatskim strankama. I sada, kada su Bošnjaci svesni da moraju da se ujedine, Hrvati dobijaju priliku da sami biraju svog predstavnika i to je momenat koji može da promijeni sve. Zato je ova kampanja toliko važna, zato se vodi oštro, bez dlake na jeziku, zato se koriste sva sredstva, od političkih napada do ličnih optužbi. I zato je ishod ovih izbora neizvestan kao nikada do sada. Svi akteri su svesni da su pred istorijskim trenutkom. Dragan Čović zna da mu je ovo posljednja šansa. Bakir Izetbegović zna da mu je ovo povratak koji mora da uspe. Milorad Dodik zna da mu je ovo prilika da oslabi federaciju. I međunarodna zajednica zna da je ovo test njene sposobnosti da održi mir na Balkanu. Sve se, čini se, lomi na ovim izborima i zato je važno pratiti svaki potez, svaku izjavu, svaki dogovor iza zatvorenih vrata, jer ono što se sada događa u Bosni i Hercegovini nije samo njen unutrašnji problem. To je test za ceo region i za odnos između Zapada i Balkana. I krajnji ishod, kogod da pobjedi na izborima, zavisit će od toga da li će ove podjele biti prevaziđene ili će se produbiti do tačke pucanja. Ako dođe do koalicije HDZ-a i SDA, to bi moglo da bude početak stabilizacije. Hrvati i Bošnjaci bi konačno mogli da sarađuju na saveznom nivou, da reše pitanje državne imovine, da otvore poglavlja u pregovorima sa Europskom unijom, ali to bi isto tako moglo da izoluje Republiku Srpsku i da dovede do novih tenzija. Dodik neće mirno gledati kako mu se smanjuje uticaj. On će nastaviti sa svojom politikom, možda čak i da je pojača. I onda dolazimo do pitanja šta će međunarodna zajednica uraditi? Da li će intervenisati, da li će nametnuti rješenja ili će pustiti da se stvari same rešavaju? Zato moramo da pratimo šta se dešava. Izbori su 4. oktobra 2026. godine, ali kampanja je već počela. I ono što se sada događa oblikovat će budućnost BiH za naredne decenije. Ko će biti hrvatski član predsjedništva? Da li će to biti Darijana Filipović, produžena ruka Dragana Čovića ili Zdenko Lučić, kandidat promjena? Ko će biti bošnjački član? Da li će to biti Denis Bečirović koji je na vlasti ili Bakir Izetbegović koji se vraća ili možda Fahrudin Radončić? I šta će se desiti sa srpskim članom? Da li će Milorad Dodik ponovo pobediti ili će ga opozicija iznenaditi?
Sva ova pitanja ostaju otvorena i zato je ovo jedan od najuzbudljivijih izbornih ciklusa u posljednjih nekoliko godina, jer se ne biraju samo pojedinci, bira se budućnost. Biće odlučeno da li će BiH nastaviti da se raspada ili će konačno krenuti putem stabilizacije. I svi mi, bez obzira gdje živjeli, imamo razlog da pratimo ovo što se dešava. Jer mir na Balkanu nije nešto što se podrazumeva. On je krhak, on je osjetljiv, on zavisi od svakog političkog poteza, svake odluke, svake izjave. I zato je važno da budemo informisani, da pratimo, da razumemo, jer samo tako možemo da spriječimo nove sukobe, da izgradimo bolju budućnost za sve nas. Svako dobro, ljudi.